Poštovani gledatelji, dobro veče. Vrijeme je za novo izdanje informativne emisije Hronika Sana. Iz sadržaja ukratko izdvajamo. Žalbeno vijeće Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove izreklo je lideru bosanskih Srba za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini Radovanu Karadžiću doživotnu kaznu zatvora. Podsjećamo, i prvostepenom presudom Haškog tribunala izrečenom 2016. godine Karadžiću je izrečena kazna zatvora u trajanju od 40 godina. Žalbeno vijeće Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove u Hagu proglasilo je Radovana Karadžića krivim za genocid u Srebrenici. Ipak vijeće je potvrdilo prvostepenu presudu u tački 1 proglasivši da nije kriv za genocid u 7 BH općina. Također, žalbeno vijeće Međunarodnog rezidualnog mehanizma za kaznene sudove u Hagu potvrdilo je 4 udružena zločinačka poduhvata UZP u presudi, uključujući UZP za Sarajevo, UZP za Srebrenicu, sveobuhvatni UZP i UZP za uzimanje talaca. Za komentar presudi Radovanu Karadžiću danas smo pitali predstavnike udruženja proisteklih iz perioda agresije i odbrambeno-oslobodilačkog rata, političke zvaničnike, bivše logoraše, predstavnike žrtava i građane. Preovladavaju pozitivne reakcije na visinu izrečene presude, ali i žal na dio presude kojom je odbačena njegova odgovornost za počinjeni genocid u Sanskom mostu, Priduru, Ključu i još 4 općine. Mi smo, znači, u vezi ove jučerašnje presude smo razočarani, znači nismo, znači, baš zadovoljni, jer zato što naše, znači, općine Ključ, Sanski most, Prijedor nije, znači, proglašeno općinama za koje se uradio, znači, genocid. Tako da smo razočarani sa ovom presudom. Nismo zadovoljni. Ja vam samo želim da što duže živi i da što duže boluje. A kako ćeš biti zadovoljan kad Prijedor, kao Prijedor koji je platio prvi 92. i pobijene nolike žrtve da tu nije bilo genocida. Ko je pobio našu djecu? Ko je pobio naše očeve, našu braću, naša? Ko je pobio? Jesmo li se sami izmed sebe pobili? Pa bil vi bili zadovoljni? Ne bi. Nismo zadovoljni. Malo je on osuđen. Njemu treba 100 takvih kazni da može živjeti. Ali neće on živjeti. On će sam sebi presuditi, jel znaš šta je uradio? Nismo, nikad nećemo biti zadovoljni. Dobro je da je Karadžić dobio doživotnu kaznu. Nije dobro što se genocid u dolini rijeke Sane, odnosno u ove tri općine u dolini rijeke Sane, Ključanski most, Prijedor, nije obzirio u ovu presudu. I ono što je činjenica da se Karadžiću, kad je u pitanju genocid, uopće nije sudio za zločine počinjene u 92. godini. To je, prateći šta je, kako je to sve išlo, to suđenja, to je manjkavost onoga što je optužnica sadržavala kad je u pitanju svi zločini za koje je odgovarao i trebao da odgovara Radovan Karadžić. Ono što se može kazati za ovu presudu jeste da ona ima svoju vrijednost, i itekakvu vrijednost, iz prostog razloga što je to presuda jednom političaru, jednom prvom čovjeku i vrhovnom komandantu tadašnje vojske Republike Srpske. Ona će imati dalekosežno implikacije, dalekosežne implikacije, ali ono što ja mogu, što nisam zadovoljan, jeste da zaista nisu uzeti u obzir ovih 7 općina kojima je se desio teški zločin sa implikacijom na, da kažem, genocid. Ja, ovo je moje osobno mišljenje, ja bih volio da je ta kazna i ostala, a da su ovih 7 općina ušle u obzir, jer evidentno je zaista, ne umanjujući žrtve nikoga,
ali kad se napravi konglomerat žrtava ovih 7 općina, onda je to jedna vrlo ružna riječ za izraziti, impozantna cifra, nažalost, da je to nije uzeto u obzir i mnogi dokumenti koji su bili dostupni da kažem sudu u Hagu, prosto je napravljen jedan prijevid i da je to uzeto u obzir sigurno bi došlo do toga da presuda bude obuhvatila i ovih 7 općina. Sama činjenica da je osuđen na doživotnu robiju, da je osuđen za udruženi zločinački poduhvat, što je jedna, ajde da kažemo, za jednu jotu manja kvalifikacija i osuda nego za genocid, dovoljna je u ovome momentu za, da kažemo, da smo dobili eto koliko toliko satisfakciju, međutim ostaje gorčina tog da Haški tribunal nije smogao snage da izrekne presudu za zločin genocida i samim tim kazni ne Karadžića, nego politiku koja je dovela do svih onih ubistava, progona, maltretiranja, logora i onolikog broja masovnih grobnica i ovdje u Prijedoru, ali i u susjednim opštinama. Žao nam je svih onih žrtava, Ključ je imao 700 žrtava i zbog toga nam je žao što nije osuđen za opštinu Ključ i za ostali 6 općina, znači zajedno 7 općina, ali evo i ovo je nekakva, ipak kažemo djelić pravde koji je doživotan zatvor i nadamo se da će i drugi zločinci doći do biti osuđeni na isti način kao što je to osuđeni Karadžić. Doživotna robija jednom takvom zlotvoru je kazna koju on zaslužuje. Iako mi teško možemo biti zadovoljni na ona djela koje su on učinili i koje je on učinio lično, jer ipak je Karadžić bio piramida svega toga. Može neko da se brani nečim, ali ja ne znam, ako je neko vrh vrhova, onda je on najviše odgovoran. Tako da sva ova zlodjela koja se desila, koja smo mi doživjeli, koja je doživio moj narod u kompletu, su daleko, daleko teža nego jedna presuda jednom takvom zločincu. Zasigurno znači da mi na području opštine Sanski Most i u 7 drugih gradova za koje nije došlo da presudi za genocid, da nisu zadovoljni sa presudom u tom dijelu, ali to ne umanjuje sam zločin koji se desio na ovim prostorima i zasigurno znači za nas postoji nada da će kroz neku od drugih presuda biti presuđen genocid na ovim prostorima. Međutim, zločin je bio strašan i u onoj formi objemu za koji, kako jeste da sada presuđen. Ono što je bitno, znači, s čime se svi slažu, svi smo naravno zadovoljni sa samom kaznom izricanja, znači, doživotnog zatvora za Karadžića. Sa ovim se na neki način stavlja tačka da kažemo, kada je u pitanju rat koji je nažalost napravio ogromne ne samo ljudske žrtve nego pomjeranje u stanovništvu, znači napravio je čitav jedan niz, da kažemo, događaja i to jeste taj dio, znači koji se nije genocid samo broj ubijenih ljudi. Međutim, ovo je sada jedna nova prilika koju nažalost žao mi je što vidim da znači političari i predstavnici vlasti iz Republike Srpske nisu iskoristili, a trebamo svi zajedno iskoristiti, znači da krenemo dalje, da upravo ovaj moment bude trenutak priznavanja, znači žrtava, priznavanja onoga što se jeste desilo u Bosni i Hercegovini i da možemo krenuti dalje. Prije svega je bitno istaknuti da ne postoji presuda koja može biti kompenzacija žrtvama zločina koji se desio u Bosni i Hercegovini nad ne Srbima i velikim dijelom, dakle velikim procentom nad Bošnjacima. I veoma je bitno u ovoj presudi da je i dalje da je potvrđena kvalifikacija genocida. Mislim da moramo biti realni kad govorimo o tim nekakvim političkim posljedicama ili posljedicama nekakvog o čemu se govori ovih dana, jeli, da li Bosna i Hercegovina kao država može doživjeti nekakav preustroj. Moramo biti realni i jednostavno zaključiti da postoji Dejtonski sporazum i da je on okvir funkcioniranja Bosne i Hercegovine. Isto tako moramo
gledati to kroz mogućnost i šansu da pristupni pregovori koji su završeni veoma brzo sa Evropskom unijom, odnosno kandidatski status i ulazak u Evropsku uniju i uopće integracije koje se trebaju desiti, donose jedno potpuno novo ozračje u Bosni i Hercegovini, i to je šansa da Bosna i Hercegovina postane jedna normalna, funkcionalna država u kojoj će sva tri naroda živjeti ravnopravno. Politika koju su vodili Radovan Karadžić, a u piramidi naredbodavaca, političara koji su organizirali zločin, dakle on je uz Slobodana Miloševića na prvom mjestu, ta je politika osuđena. I ta politika, nažalost, još uvijek živi u Bosni i Hercegovini. Nadati se da će ovi, da tako kažem, integrirajući procesi donijeti jedno evropsko ozračje u Bosni i Hercegovini na zadovoljstvo svih naroda. Dakle, u takvim uslovima, dakle, novog jednog, da tako kažem, evropskog poretka u Bosni i Hercegovini neće biti potrebno i neće biti upitno treba li ili ne treba postojati federacija ili Republika Srpska, jer će na cijelom teritoriju živjeti standardi Evropske unije, i mi se moramo zato zalagati, dakle, politika u ovom trenutku Bošnjaka, bošnjačka politika, naravno i politika i druga dva naroda mora ići u tom pravcu. Evropske Bosne i Hercegovine. Radovanu Karadžiću, što je suđeno, to je već davno bilo, to je prošlost. Jer ne može se samo jednom čovjeku kažnjavati čitav svijet. To je glupost jedna velika. Tu je trebalo Srbiju kazniti, koja je počela to. Jer to je sve zbog njih on i počeo to, nije on to sam počeo. Malo je dobio šta je sve učinio za prostore Bosne i Hercegovine. Ja sam zadovoljna, iako je to malo kasno. Za tu presudu mnoge žrtve su izagnjile, djeca odrasla, niko toga nema baš ništa, ali je ipak pravda je zadovoljena, svaka čast, svako smislu. Nikad do kraja ne bio zadovoljen, šta uradio, to je. A bolje i tako da osuđen toliko da ne znam šta bi još rekao, približno sam zadovoljen. Sve što je bilo, to svi mi znamo, to je bilo u principu s političke strane, a sad je neka, kako bi rekao, dodatna ta zasluga došla na vrijeme. Iako to niko ne može više prežaliti, svoje rođene i familije i šta ja znam, djecu, ali je ipak došlo, je li kasno, nije li, ali bar nek neko vidi šta i kako se radi. Presuda je dobra sama po sebi, ali sam Radovan Karadžić nije to sve napravio. Trebalo biti stotinu presuda, doživotni hiljade, da bi se to moglo nekako zaustaviti. Da u glavama ljudi više to ne bude. Jedna presuda ili dvije neće puno pomoći. Mogu bi reći moje mišljenje, da približno realno, samo mi je žao što nije ubrojeno ovi sedam općina, kao na primjer Prijedor, Sanski most i ove dalje, da ne bi redao i to. A presuda kakva je, jeste. Zadali sam djelimično što kažu, da nisi ove, nažalost, ostale općine ušlo u tu presudu. Širom svijeta, ali i Bosne i Hercegovine, danas se obilježava Svjetski dan osoba s Downovim sindromom. Ovaj datum obilježili su i mališani uključeni u projekat NADA, koji se realizira u sklopu nevladine organizacije Fondacije AVO Domovinska bašta i koji je jedini projekat takve vrste u Sanskom mostu posvećen djeci s posebnim potrebama. Svakog 21. marta obilježava se Svjetski dan osoba s Downovim sindromom, sa ciljem buđenja svijesti i razumijevanja kako bi se poštivala njihova prava i poboljšao položaj, a samim tim i kvaliteta života uz mobiliziranje podrške i priznavanja, dostojanstva i dobrobiti za osobe sa ovim sindromom. Prosječno jedno od 650 novorođene djece rađa se sa sindromom Down, a sindrom pogađa sve rasne skupine i može se javiti u bilo kojoj porodici, bez obzira na zdravlje roditelja, ekonomsku situaciju ili način života.
Ovaj datum danas su obilježili i mališani uključeni u projekat NADA, koji se realizira u sklopu nevladine organizacije Fondacija AVO Domovinska bašta i koji je jedini projekat takve vrste u Sanskom mostu posvećeni djeci s posebnim potrebama. Prema riječima Amele Omić, direktorice fondacije, u projekat je trenutno uključeno 15 mališana, dok je desetero starije djece uključeno u projekat Vrijedne ruke, koji ima za cilj socijalno zbrinjavanje starijih štićenika projekta NADA u Sanskom mostu. Mi danas u našim prostorijama AVO organizacije, kao i svake godine, održavamo, znači obilježavamo svjetski dan Downovog sindroma. Naravno da nam je čast da smo i danas u ovolikom broju, imamo tu i svoje prijatelje koji su uz nas. Ja bih da kažem da AVO organizacija, naravno već dugi niz godina, pruža podršku ne samo djeci, nego i majkama. Mi se zaista trudimo. Ovo je naš poludnevni, znači, boravak. Djeca ovdje provode i do 4 sata dnevno kako bi roditelji mogli da obave svoje prioritete posla. Međutim, ovdje se odvija i edukacija i socijalizacija djece, kako znači sa Downovim sindromom, tako i sa drugim dijagnozama. Međutim, ja nikad neću ni pričati o dijagnozama, već u više navrata sam rekla da su naša djeca samo posebna. Posebna su u svemu zato što imaju više ljubavi nego mi svi ostali. Ja u njima ne vidim apsolutno nikakvu dijagnozu. Danas djece da obilježavamo 21.3., ali to je naš uobičajni rad. U proteklom periodu ističe ova socijalna radnica kod velikog broja djece s posebnim potrebama učinjeni su pomaci u njihovoj socijalizaciji. Omićeva kaže kako joj je najveća satisfakcija kada djeca s kojima radi uspješno savladaju neku od vještina koju uče, a najveća nagrada je njihov osmijeh. Nisveta Dulić, Alisa Šaranović i Ajna Halilović su za slušaoce i gledaoce radiotelevizije Sana recitovale pjesme. Kane, čape, suti, pekane, gugle, uši, krakra, rep, taci, rep. Bravo, Niki. Jao, Zeko, što si? Lep. Zeko, dekane, čape, sutine, gugle, uši, krakra, rep, Zeko, to si. Lep. Bravo! Sve saje imati oši, sva sa vide. Projekat NADA pored mališana sa poteškoćama u razvoju mnogo znači roditeljima i porodicama. Prema riječima Edine Kadić, prostorije ove fondacije su mjesto gdje uz druženje i zabavu provode najviše vremena. Danas smo ovdje u NADA projektu došli da obilježimo dan djece Downovog sindroma. Ovdje smo svi skupa, svi smo radosni što je došao i taj dan, ali svaki dan smo mi ovdje radosni, jer ovdje naša djeca puno napreduju, puno uče, puno se druže, što je nama to najbitnije, a i mi majke imamo ovdje dosta podrške. Ova su djeca nešto posebno, ova su djeca puna emotive, puna ljubavi. Simbol dana sindroma Down su šarene čarape, jer ih osobe s Downovom sindromom ne mogu upariti. Nošenjem šarenih čarapa pokazuje se podrška borbi osoba s Downovim sindromom da se integriraju u društvo. Za učenicu četvrtog razreda Nisvetu Dulić, inače djevojčicu sa Downovim sindromom, njene školske kolege i nastavno osoblje škole Mahala pripremili su priredbu sa iznenađenjima i poklonima. Time su u ovoj školskoj ustanovi obilježili 21. mart, dan koji se obilježava i kao svjetski dan osoba sa Downovim sindromom. Nisveta je jedan od tek nekoliko učenika s Downovim sindromom koji pohađaju obrazovne ustanove na području općine Sanski most. Skupa s ovom simpatičnom djevojčicom, njene školske kolege i nastavnici danas su organizovali kreativnu radionicu, a nije izostala pjesma i igra. Prema riječima učiteljice Semire Sivac, mala Nisveta se odlično uklopila u školu, druželjubiva je i usvaja nova znanja, a radu s njom se poklanja posebna pažnja. Daj ovakvu istu čarapu. Bravo. Sad daj ovakvu istu čarapu. Zal, super. Sad ovakvu. Bravo, Niki. Sad daj ovu istu čarapu. Bravo, Nikice. Bravo, Niki.
Nisveta je privržena i puna ljubavi za svoje drugare, voli školu i često ne želi otići kući. Ostali učenici su puni ljubavi prema njoj, susretljivi su, svakodnevno joj pomažu u njenim aktivnostima. Mi svake godine pokušavamo na neki način da obilježimo ovaj dan, jednostavno da damo akcenat našoj prvenstvenoj učenici Nisveti Dulić, da nije zaboravljena, da mislimo na njoj i koristim priliku da zaista svima se zahvalim koji se odazovu na bilo koji način, jer je ovo učenica koja zaslužuje svaku pohvalu, svaku pomoć i nadam se da će uspjeti, ako ništa kroz školovanje, da izraste u jednu finu, dobru djevojčicu i dobru osobu. Mi svi volimo našu Nisvetu i uvijek da radim i pomažemo. Na ova dan joj uvijek poklonimo nešto lijepo. Kako bi pokazali da nema razlika među djecom, učenici i nastavno osoblje osnovne škole Mahala, danas su simbolično oblačenjem različitih čarapa iskazali podršku svoj djeci s posebnim potrebama. Simbol obilježavanja dana osoba s Down sindromom su šarene, rasparene čarape. Postoji mišljenje da je to zbog toga što učenici s Down sindrom, odnosno osobe s Down sindromom, ne znaju spariti čarape. Međutim, rasparene čarape simboliziraju različitosti među nama svima i potrebu prihvatanja te različitosti. A čarape zato što hromozomi koji su nosioci promjena kod osoba s Down sindromom podsjećaju svojim izgledom na čarape. 21. jer su te promjene na 21. paru hromozoma. Inače, o teškoj životnoj sudbini djevojčice Nisvete već smo govorili, a zanimljivo je kako joj je baš na današnji dan prije 2 godine preminula majka. Svu roditeljsku brigu o njoj i starijem bratu preuzeo je otac Idris. Ova siromašna porodica živi u neuslovnoj i nedovršenoj kući u naselju Krkojevci, teškim životom i bez stalnih izvora primanja. Inače, simboličnu podršku djece s Downovim sindromom danas su oblačenjem različitih čarapa dali učenici drugih sanskih škola i djeca cijelog svijeta. Večeras u kinu Sana održava se najveća dječja zabava u našem gradu. Od 19 sati 14 sanskih osnovaca se takmiči na festivalu za djecu pod nazivom Pjesmom za naše rijeke i šume, a bit će i priređen bogat zabavni program. Radio televizija Sana za učenike osnovnih škola 6. put zaredom organizira dječji festival pod nazivom Pjesmom za naše rijeke i šume. Ovaj već tradicionalni muzički događaj održat će se večeras u kinu Sana sa početkom u 19 sati. Publici će se predstaviti 14 takmičara koji će odabranu pjesmu izvesti po vlastitom izboru uz originalnu matricu ili uz pratnju na gitari i klaviru. Slobodno možemo reći da žiri neće imati ni malo lak zadatak da odabere najbolje. Naime, na sinoć održanoj generalnoj probi još jednom se pokazalo da u ovom gradu ima veliki broj talentirane djece koja se na sceni ponašaju kao velike zvijezde. Svi oni publici večeras obećavaju dobru zabavu. Pored takmičenja bit će organizirani bogat kulturno-zabavni program u kojem će učestvovati dječji hor Melodi, zatim učenici muzičke škole u Sanskom mostu, mladi članovi hora Harmonija te bend Perspektiva. I ovaj put očekuje se velika posjeta gledatelja jer mladi sanski osnovci svakako zaslužuju podršku od svojih sugrađana. Pomenimo, datum održavanja festivala je povezan sa obilježavanjem 21. marta Svjetskog dana šuma i 22. marta Svjetskog dana zaštite voda. Škola fudbala Zmaj 17 može poslužiti za primjer drugima. Pored uspjeha na takmičarskom planu, redovno se nađe vremena i za druženje mladih nogometaša sa trenerima i roditeljima. Mališani škole fudbala Zmaj 17 Sanskog mosta uspjehom su okončali 2018. godinu, a sa dobrim rezultatima su nastavili i u tekućoj kalendarskoj godini. Tim povodom je u proteklu subotu na izletištu Vrše održano druženje mladih nogometaša sa njihovim trenerima i roditeljima.
Na izletu je organiziran i turnir za mlade sanske zmajeve, održano je takmičenje u žongliranju te upriličen i zajednički ručak. Inače, u školi fudbala Zmaj 17 trenira oko 100 igrača raspoređenih u više ekipa od generacija 2001. do 2012. godište. Oni treniraju u balonu vlasništvo bivšeg BH reprezentativca Senijada Ibričića, koji daje nesebičnu podršku mladim nogometašima. Ova generacija mladih Zmajeva je osvojila brojne trofeje na takmičenjima u Bosni i Hercegovini, ali i van njenih granica. Skoro gdje god da se pojave, po običaju se penju na pobjedničko postolje. Samo u 2018. godini na turnirima su osvojili 6 prvih i 2 druga mjesta. Odlični rezultati su ostvareni i u Zimskoj ligi u Prijedoru, gdje je škola fudbala Zmaj 17 učestvovala sa 4 generacije, a osvojili su 1. prvo te 4. mjesto, a treba istaći da je generacija 2008-2009. godište odbranila titulu prvaka. Mladi sanski Zmajevi su skoro svim utakmicama briljirali, igrali disciplinovano i bez puno grešaka. Trener Edin Korlat kaže da je i više nego zadovoljan prikazanom igrom svojih pulena i da je ponosan na svoje Zmajeve. On naglašava da uspjesima doprinosi i veliki odziv djece i roditelja na treninge i utakmice, te da ovakva druženja ujedno imaju za cilj da se svi još bolje upoznaju. Odlučili smo jedan izlet da napravimo sa našom školom fudbala Zmaj 17. Komplet, znači generacije se od 2004. godišta pa do 2012. Ovo je samo jedan, znači, od naših izleta koji smo mi odlučili da napravimo. Znači, ako Bog da, biće toga još više. Cilj nam je svega ovoga druženje roditelja, djece i, znači, da se provedemo što ljepše i što više, da se roditelji poznaju i djeca i da, znači, na neki način da olakšavamo jedni drugima nekih problema ako imamo u porodici i svemu, znači da dođemo tu da zaboravimo na sve, da se družimo ovdje kao i danas na izletu u Vršu. Trener Arnis Fifić ističe da je organizovanjem izleta u prirodi i druženje samo još jedno iskustvo za ove mališane. Naime, pored toga što ovi dječaci naporno treniraju i daju svoj maksimum u skoro svakoj utakmici, njih krasi i prijateljstvo van terena, što svakako pozitivno utiče i na samu igru. On se zahvalio i roditeljima na velikoj podršci. Drago mi je da su svi danas okupili u ovom velikom broju što se tiče škole fudbala Zmaj 17. Sve su generacije bile danas prisutne. Bilo je tu par izuzetaka koji nisu mogli doći radi svojih obaveza. Veliki broj roditelja i djece se odazvalo i nama je drago da se djeca okupljaju, da nisu jednostavno zapostavljeni, da nisu kod kuće pred svojim ovim kompjuterima i telefonima. I nadam se da će, ako Bog da, i dogodne biti ovako isto druženje i ovo okupljanje i da će djeca uživati u ovom sportu i u nogometu. Mladi sanski Zmajevi i u ovoj godini će učestvovati na velikom broju turnira u Bosni i Hercegovini i u zemljama u regionu, a već su dobili 7 poziva da nastupe kod svojih sportskih prijatelja. Uz to, škola fudbala Zmaj 17 će i ove godine organizovati i svoj tradicionalni turnir koji okupi preko 30 ekipa iz Unsko-sanskog kantona i nekoliko drugih BH gradova. Mladim Zmajevima čestitamo na dosadašnjim uspjesima sa željom da nastave sa dobrim rezultatima, a po njima Sanski most ne treba da strahuje za svoju nogometnu budućnost. Oni su postali i jedni od najboljih ambasadora grada na 9 rijeka. Na kraju recimo da škola fudbala Zmaj 17 vrši upis dječaka uzrast 2004. do 2013. godište, a svi koji žele postati član ovog uzoritog sportskog kolektiva mogu se upisati srijedom od 17 do 18 sati te subotom i nedjeljom od 9 do 14 sati. Na kraju emisije ukratko o vremenskim prilikama. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka kretat će se uglavnom između minus 1 i 3, a najviša dnevna temperatura zraka većinom između 12 i 17 stepeni. Na jugu zemlje od 17 do 21 stepen.
Poštovani gledatelji, pratili ste informativnu emisiju Hronika sana. Budite sa nama i sutra u 18:30. Hvala za pažnju i do gledanja.